Otvoren put ka ukidanju sankcija Iranu, Teheran je poduzeo sve zahtjevane mjere u vezi sa nuklearnim programom u okviru postignutog dogovora sa 6 velikih svjetskih sila, potvrđeno iz Međunarodne agencije za nuklearnu energiju. Šesti dan radnici tvornice namještaja Konjuh Živinice štrajkuju glađu. Intervenirala i hitna medicinska pomoć. Osumnjičeni za filmsku oružanu pljačku ostaju iza rešetaka. Određen pritvor za 5 osoba, među kojima su i specijalci MUP-a Republike Srpske. Dobro večer, pratite treći dnevnik. Već šesti dan radnici fabrike namještaja Konjuh Živinice štrajkuju glađu. S obzirom na to da nije sazvana vanredna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona na kojoj bi se hitno riješilo pitanje izmirenja duga prema Zavodu zdravstvenog osiguranja, čime bi se stekli uvjeti za odlazak u penziju 52 radnika, oni su se odlučili na radikalnije poteze. Iscrpljeni i ogorčeni narušenog zdravstvenog stanja, radnici Konjuha svakim danom su svjesniji koliko danas predstavnici vlasti bilo kojeg nivoa uopće mare za običnog čovjeka, radnika, građanina ove zemlje. Štrajkači glađu su odlučili od danas, to je danas subota, vrata se zaključavaju gdje su smješteni, više ne uzimaju, čak možda ni tekućinu neće više početi uzimati, već smo na izmaku svega. Iscrpljeni smo toliko da više ne možemo ni s kim razgovarati. Moja je porodica zabrinuta i za mene i sažalijeva se na svu ovu situaciju. Jer znaju oni da ja trošim te lijekove, terapije i već sam na izmaku snage. Radnici Konjuha od danas prekidaju i razgovor sa predstavnicima medija. Danas su ih obišli samo predstavnici Komisije za borbu protiv korupcije Skupštine Tuzlanskog kantona. Klub Demokratske fronte je tražio sjednicu hitnog karaktera od predsjednika Skupštine. Dali smo mu rok do juče, međutim, sjednica hitnog karaktera neće biti održana, oni to ne žele, kako ja vidim, već nastoje da taj problem odlože. Ljudi su odradili svoj radni vijek i sada očekuju da se nešto napravi, međutim nemaju oni podršku ni od države ni od bilo kakve stranke. Zbog pogoršanog zdravstvenog stanja radnika u nekoliko slučajeva su intervenisali liječnici i savjetovali da se što prije prekine štrajk glađu. Radnici ne mogu razumjeti da nema volje za rješavanje njihovog problema i mirnog odlaska u penziju. Smatraju da je rješenje moguće na način prelamanja duga Konjuha sa Zavodom za zdravstveno osiguranje Tuzlanskog kantona, od kojeg su potraživanja na osnovu refundacije za bolovanja prilično visoka. Kažu, u ovoj zemlji su odavno narušena sva prava, pa tako i pravo na život i dostojanstvo svakog čovjeka. I radnici preduzeća Metalno iz Zenice su nezadovoljni. Zbog kašnjenja plata i neuplate doprinosa su već 24 dana obustavili proizvodnju. Odlučni su u tome da neće početi proizvodnju dok im ne budu uplaćene 2 od 8 zaostalih plata. Dok uprava preduzeća pokušava pronaći rješenje kako bi udovoljila zahtjevima radnika, kupci otkazuju već ugovorene poslove, što stvara nove gubitke u preduzeću. Isplata po 1000 maraka, odnosno 2 zaostale plaće, uvjet je radnika da ponovo pokrenu proizvodnju u preduzeću Metalno Zenica. Osim 8 plaća, nisu im uplaćeni ni doprinosi za 4 godine. Očekuju da bi naredne sedmice njihovi zahtjevi mogli biti ispunjeni. Pregovor su u toku između nadzornog odbora i menadžmenta. Znači, čeka se ponedjeljak da se riješi situacija naša. Znači, da bi najviše volili da se pokrene proizvodnja, znači da radimo. Stvarno nam je žao što je došlo do ove situacije. Pored ovakvog giganta kakva imate ovdje, došli smo u situaciju da moramo da izađemo na ulicu. Poslije privatizacije u Metalno je uloženo oko 8 miliona maraka, a tada su postali vodeći preduzeći u regiji u proizvodnji montaži čeličnih konstrukcija. Zbog obustave rada tokom prošle godine počelo je otkazivanje ugovora renomiranih svjetskih kompanija. Navešću samo, na primjer, 15 miliona eura trebali smo raditi jedan nuklearni centar, to je druga faza u Lundu u Švedskoj.
Na kraju su nam ljudi napisali kako ćemo raditi s vama kada vam ljudi stoje. Obustava rada je dovela do ogromnih gubitaka. Do 2014. godine mjesečno se proizvodilo oko 500 tona robe, dok je u 2015. godini zabilježena proizvodnja od 500 tona, ali na godišnjem nivou. Ipak, uz reorganizaciju u preduzeću postoji nada, ukoliko hitno dođe do prekida obustave rada. Imamo već potpisane ugovore. Trebali bi odpočeti za 10 dana, to je montaža mosta dole Trogir, Čijevo Trogir. Ugovoreni poslovi za 2016. godinu su oko 20 miliona eura, ali dok ne počne proizvodnja ne može doći ni do naplate sredstava. Do tada će iz uprave preduzeća pokušati udovoljiti trenutnim zahtjevima radnika prodajom nekretnina, među kojima je i benzinska pompa. Okružni sud u Banjoj Luci odredio je jednomjesečni pritvor pripadnicima specijalne jedinice policije MUP-a Republike Srpske, Goranu Parašu, Vladanu Maliću i Aleksandru Popoviću. Oni su osumnjičeni za oružanu pljačku oko 600.000 maraka iz blindiranog vozila kompanije Sektor Security 22. septembra prošle godine na autocesti Banja Luka-Gradiška. Pritvor je određen i zaposlenom u agenciji Sektor Security Danijelu Kuzmiću i suvlasniku Autoplaca Quattro Olegu Bandi. Pripadnici specijalne policije Željko Inđić i Goran Janjuz pušteni su da se brane sa slobode. Iz specijalnog tužilaštva RS-a poručili su da je slučaj kompletiran i da su pribavljeni svi dokazi protiv ove grupe. Prikazano je i oružje koje su tokom pljačke koristili uhapšeni pripadnici specijalne policije RS-a. Radi se o 5 automatskih pušaka i određenoj količini municije. Naoružanje je pronađeno u rejonu Kozara. Pronađena je i oduzeta i određena količina novca. Radi se o iznosu od oko 12.000 evra, a oduzeto je i jedno putničko motorno vozilo. U nastavku vijesti iz svijeta. Iran je poduzeo sve neophodne korake za početak provedbe nuklearnog sporazuma, utirući tako put ukidanju sankcija. Navedeno je u izvještaju Međunarodne agencije za atomsku energiju. Ovo je važan dan za međunarodnu zajednicu, izjavio je generalni direktor Agencije za atomsku energiju. Pozitivan izvještaj i zeleno svjetlo Međunarodne agencije za atomsku energiju znači da Evropska unija, Ujedinjeni narodi i Sjedinjene države trebaju ukinuti sankcije Iranu, vrijedne oko 100 milijardi dolara. Predviđeno je odmrzavanje milijardi dolara na iranskim računima u inozemstvu te ponovna isporuka iranske nafte na međunarodna tržišta. Prema sporazumu postignutim prošlo ljeto, Iran se u zamjenu za ukidanje sankcija obavezao na mnoge ustupke. Između ostalog, pristao je na veliko smanjenje broja centrifuga postavljenih u svojim postrojenjima za obogaćenje urana. Prebacio je više tona slabo obogaćenog urana u Rusiju i rastavio je jezgro u nuklearnom reaktoru Arak. Zajednički sveobuhvatni plan djelovanja odmah nakon izvještaja IAEA bit će proveden. Vjerujem da ovo nije samo važan datum za ekonomsku aktivnost u Iranu, već će otvoriti velike mogućnosti u ekonomskom angažmanu Irana. Vidjeli smo da je međunarodna poslovna zajednica izuzetno zainteresovana da se angažuje u Iranu i da to iskoristi. Danas je dan kada dokazujemo svijetu da prijetnje, sankcije, zastrašivanja i pritisci ne funkcionišu. Posljednja prepreka objavljivanja izvještaja Međunarodne agencije za atomsku energiju o tome da li se Iran pridržava dogovora prema diplomatskim izvorima u Beču bila je Francuska. Vlada u Parizu zabrinuta zbog raketnog programa Irana i potpunog razrješenja moguće vojne dimenzije ranijih nuklearnih aktivnosti do posljednjeg trenutka se usaglašavala sa saveznicima, između ostalih i sa Izraelom. Uoči objavljivanja izvještaja iz Teherana je stigla vijest da je Iran u sklopu dogovora sa Sjedinjenim državama o razmjeni zarobljenika oslobodio 4 zatvorenika koji imaju državljanstvo Irana i Sjedinjenih država. Među njima je i dopisnik Washington Posta Jason Raisen proglašen krivim za špijunažu u korist SAD-a. Pregovori makedonske vlasti i opozicije o prijelaznoj vladi i vanrednim izborima su propali. Datum njihovog održavanja je neizvjestan. Opozicija ne prihvata od ranije dogovoreni datum 24. april zbog kašnjenja u reformama. Vlast, s druge strane, smatra da je zemlja spremna za organizaciju fer i demokratskih izbora. Evropski komesar Johannes Hahn je upozorio da je Makedonija u teškoj situaciji.
Najavljujući nastavak pregovora i podršku Evropske unije za fer izbore, istakao je kako se Makedonija suočava sa mnogo izazova poput migrantske krize i ekonomskih problema, ali i ugroženom evropskom perspektivom. Stoga je upozorio da toj zemlji treba snažna i odlučna vlada koja može donositi odluke. Austrija je privremeno suspendirala Schengenski sporazum i uspostavit će punu kontrolu nad svojim granicama, te će migranti biti provjeravani. Oni koji ne ispunjavaju uvjete za azil bit će deportovani, izjavio je austrijski kancelar Werner Faymann. Pojačane kontrole granica uvela je i Njemačka. U međuvremenu premijer Bavarske zaprijetio je da će vladu tužiti zbog politike otvorenih vrata prema izbjeglicama. S druge strane, dok u zemlju stiže veliki broj migranata, u nekoliko njemačkih gradova u organizaciji crkve, sindikata i drugih organizacija održani su protesti protiv rasizma i nasilja nad tražiocima azila. Pješačkim pohodom i tradicionalnim usponom na brdo Inač planina Lisin iznad Kreševa, planinari i poštovaoci lika i dijela jednog od omiljenih političara u Bosni i Hercegovini, ali i bivše Jugoslavije, obilježili su 39. godišnjicu smrti Džemala Bjedića, koji je 18. januara 1977. godine poginuo u avionskoj nesreći zajedno sa suprugom i još 6 članova posade. Planinari iz naše zemlje, ali brojni simpatizeri tradicionalno pohode mjesto na kojem je prilikom povratka iz Beograda prije 39 godina poginuo jedan od omiljenih političara bivše Jugoslavije. Tadašnji predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Socijalističke federativne republike Jugoslavije, političar koji je zastupao ravnopravnost naroda i nacija, ali i čovjek koji je uspio priskrbiti Bosnu i Hercegovini i ravnopravnu poziciju s ostalim republikama. U sve državničke poslove Džemal Bjedić bio je strastveni lovac i planinar. Slobodno vrijeme rado je provodio sa ljubiteljima prirode. Džemal Bjedić je bio uvijek veliki čovjek, a posebno smo ga mi planinari cijenili jer je volio prirodu, planinarstvo. Borio se mnogo za normalne male ljude. Političar međunarodnog ranga. Rijetko se rađaju takvi ljudi. Priznanje muslimanskog nacionalnog identiteta, koje je vodilo jačanju Bosne i Hercegovine te njenoj afirmaciji u svijetu za što se Bjedić zalagao, razlozi su zašto ovaj memorialni uspon iz godine u godinu privlači sve veći broj poštivalaca njegovog lika i djela. Muslimani dobili svoju nacionalnost, jer do tada nije bilo muslimana kao muslimana, nego neopredijeljeni. Bez sumnje bio jedan od najvećih bosanaca u 20. stoljeću. A imali smo ih puno, dakle bila je zaista konkurencija velika. Uz obilježavanje godišnjice avionske nesreće, memorialni uspon je, kažu, znak zahvalnosti za sve ono što je Džemal Bjedić učinio za građane bivše države, a posebno za Bosnu i Hercegovinu. Stigli smo i do sporta. Prvi put u historiji Bosna i Hercegovina će imati dva igrača u glavnom žrijebu Grand Slam turnira Australian Opena. Mirza Bašić je u trećem kolu kvalifikacija za nešto više od 2 sata igre savladao Indijca Saketa Minenija 2:1 i izborio svoj prvi nastup na završnici jednog Grand Slema. U borbi za drugo kolo Bašić će igrati protiv Holanđanina Robina Hasea, 64. igrača svijeta, dok će se prvi reket naše zemlje Damir Džumhur za prolazak u drugo kolo boriti protiv Britanca Kajla Edmunda. Nogometaši Tuzlanske slobode okupili su se na gradskom stadionu Tušanj. Stručni štab obavio je prozivku pred početak priprema i nastavak sezone. Fudbalski klub Sloboda, trenutni lider BHT Premier lige, danas je krenula u odličnoj atmosferi u pripreme za proljetni dio sezone. Treneru Musemiću se odazvalo 28 igrača. Na Tušanj su stigla 2 zvanična pojačanja. Najprije u rudarsku 2 je stigao Anes Haurdić, a zatim i Senad Husić, dojučerašnji član mađarskog Diosgiora, koji će se priključiti timu u utorak. Novo ime na Tušnju je također i kondicioni trener Almir Seferović. Da se nama, odnosno igračima i ljudima koji smo sad trenutno u Slobodi, pruža istorijska prilika da napravimo dosta dobre stvari. Hoćemo tome uspjeti, to ćemo da vidimo, jer mi ćemo se potruditi. A da tu šansu ne ispustimo, vidjet ćemo šta će biti. Tuzlaci smatraju da je pauza od 40 dana možda i preduga, ali spremni su i odmorni da krenu u nove pobjede i da pokušaju na kraju slaviti prvu titulu nacionalnog prvenstva. Godinu iza sebe smo imali super. To treba nastaviti potvrditi, jer ako ne budemo opet u elementu, ništa nismo
ništa nismo s ovim napravili. Sloboda će na Tušnju 4. februara odigrati prijateljski meč sa Gradačačkom Zvijezdom, nakon čega putuju u Antaliju na glavni dio priprema, gdje će boraviti od 6. do 20. februara i odigrati 3 kontrolne utakmice. A najveći test za Musemićevu momčar će biti okršaj sa Dinamom iz Minska. Pred kraj dnevnika još vremenska prognoza. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje pretežno oblačno vrijeme. Ponegdje u centralnim, istočnim i zapadnim područjima Bosne povremeno sa slabim snijegom. Vjetar će biti umjeren do jak, sjeverni. Jutarnja temperatura kretat će se od minus 7 do minus 1, na jugu od minus 2 do 3, a najviša dnevna od minus 5 do 1, na jugu zemlje do 5 stepeni. U Sarajevu oblačno, povremeno je moguća i pokoja pahulja snijega. Jutarnja temperatura oko minus 6, a najviša dnevna oko minus 3 stepena. Prema prognozi meteorologa očekuju nas hladniji dani. Sutra u našoj zemlji pretežno oblačno. Ponegdje u centralnim, istočnim i zapadnim područjima Bosne past će i malo snijega. U ponedjeljak u Bosni pretežno oblačno. U Hercegovini jutro oblačno, u ostatku dana očekuje se razvedravanje. U utorak u centralnim i istočnim dijelovima maglovito i sa niskim oblacima. U ostatku zemlje pretežno sunčano. Dnevne temperature na jugu će se kretati do 6 stepeni. Oblačno vrijeme praćeno povremenim padavinama kod većine stanovništva će pokvariti raspoloženje i uzrokovati glavobolju, reumatske bolove i nesanicu. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije. Cijenjeni gledaoci, toliko od dežurne ekipe Federalne televizije. Laku noć!